iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na putevima u nižim predelima povremeno slaba kiša će ponegde uslovljavati vlažne kolovoze, dok se na planinskim putevima zbog mogućih slabih snežnih padavina nastavljaju zimski uslovi vožnje, zbog čega će na pojedinim, pored zimskih guma, biti obavezna i upotreba lanaca. Prema informacijama Zimske službe javnog preduzeća Putevi Srbije, svi prilazi zimskim turističkim centrima su prohodni, a slede i informacije o radovima koje dobijamo od njihovog informativnog centra. Danas od 7 do 17 časova u zaustavnoj traci izvodit će se radovi na redovnom održavanju dalekovoda na deonici Petlja Beograd, Petlja Zmaj u oba smera. A produženi su radovi na deonici Putinci, Stara Pazova, Stari Banovci koji se izvode u Staroj Pazovi. Vozila iz smera Stare Pazove prema Golubincima posle prelaska mosta skreću desno i prate privremenu saobraćajnu signalizaciju. Prolaze zatim ispod mosta desno i dalje servisnom saobraćajnicom pored mosta i državnog puta do ponovnog uključenja na državni put. Iz suprotnog smera koristi se isti pravac kretanja vozila. A podsjećamo vozače da je zbog izgradnje nove kružne raskrsnice i pristupnih saobraćajnica s magistralnog puta na autoputu Beograd-Čačak, saobraćaj na petlji Lajkovac obustavljen. Do 1. maja alternativni put će od Čačka ka Lajkovcu i Valjevu voditi preko petlje Ljig i mesta Ćelije, dok će vozači iz pravca Beograda koristiti petlju Ub, a zatim će državnim putem koji prolazi kroz Ub i mesto Slovac nastaviti dalje ka Valjevu. Na deonici Petrovac na Mlavi Krepoljin zbog oštećenja kolovozne trake usled klizišta ka Krepoljinu izmenjen je režim saobraćaja. Putnička vozila se naizmenično propuštaju dok je na snazi zabrana za teretna motorna vozila. Prema podacima Uprave granične policije na putničkim terminalima nema zadržavanja vozila, dok je na teretnim terminalima i dalje pojačan intenzitet saobraćaja u odnosu na rad susednih pograničnih organa, a zadržavanja višesatna na izlazu iz Srbije ka Mađarskoj i ka Hrvatskoj. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu, informacija ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i telefon 1987 su vam uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.